Ženska ekipa stolnoteniskog kluba Novi Sad u posljednjih 6 godina 4 puta je bila državni prvak. U sezonama kada nisu osvojene titule, stolnoteniserke ovog kluba igrale su u finalu play-offa. Gotovo svake godine izlaze na evropsku scenu na kojoj su najbolji rezultat ostvarile 2017. godine kada su se plasirale u četvrtfinale Kupa Evrope. Poslednjih godina neprikosnovene su i u pojedinačnoj konkurenciji na državnom nivou. Titule prvakinja Srbije u pojedinačnoj i konkurenciji parova osvajali su Sabina Šurjan, Izabela Lupulesko, Aneta Maksuti, Viktorija Tružinski i Ana Žofija Penjmeši. Sve bivše i sadašnje prvotimke Novog Sada nastupale su sa našim kadetskim, juniorskim i seniorskim reprezentacijama. Najzapaženije rezultate u međunarodnim takmičenjima imale su u omladinskoj konkurenciji. U prošloj sezoni Sabina Šurjan je bila prvoplasirana na evropskoj rang listi. Na turniru Evropa Top 12 ovaj klub je imao čak 3 predstavnice. Viktorija Tružinski i Ana Žofija Penjmeši bile su vice šampionke Evrope u parovima, dok je dublo Aneta Maksuti i Viktorija Tružinski bio treći na juniorskom svetskom prvenstvu. Stolnoteniski klub Novi Sad najmasovniji je u posljednjih 10 godina u Srbiji.